Zdravo, drugari, za danas sam pripremila jednog insekta, malu bubicu koja ima crveni kaputić sa crnim tačkicama. Da, to je bubamara. A sada čujte šta se desilo jednoj maloj bubamari. Jedne noći bubamara, jako tužna bila, neko joj je sakrio tačkice sa krila. Cijele noći plakala je na mirisnom cvijetu, niko od nje nije bio tužni na svijetu. U zoru je došlo sunce, presretna je bila, sunce joj je vratilo tačkice na krila. Drugari, nadam se da vam se recitacija svidjela. Uz pomoć vaših roditelja, starijeg brata ili sestre, naučite ovu recitaciju ovoj maloj bubamari.